Konstantinopolj, ili kako su ga Sloveni nazivali Carigrad, je bio najveći, najljepši i najbogatiji evropski grad u srednjem vijeku. Bio je prestonica moćnog Vizantijskog carstva, a na vrhuncu slave i moći u njemu je živjelo 1.000.000 ljudi, pripadnika različitih rasa i naroda. Osnovao ga je Konstantin Veliki 330. godine, pa je grad po njemu dobio ime. Imao je veoma povoljan geografski položaj na Moreuzu Bosforu, koji razdvaja Aziju i Evropu, a spaja pomorske puteve koji vode sa Crnog mora u Sredozemlje. Grad je izgrađen na trougaonom poluostrvu sa dvije strane zaštićen morem, a sa treće velikim zidinama. Građen je po ugledu na Rim, a Konstantin Veliki i njegovi nasljednici su ga ukrasili veličanstvenim građevinama. Danas je ovo najveći grad u Turskoj i nosi naziv Istanbul. Svakako jedna od najljepših građevina bila je crkva Aja Sofija, izgrađena u vrijeme vladavine cara Justinijana. U ono vrijeme bila je to najveća hrišćanska crkva. Često se ova crkva naziva Svetom Sofijom, zbog pogrešnog mišljenja da je dobila ime po mučenici Sofiji. Međutim, njeno puno ime je Hram Svete Mudrosti Božije, a riječ Sofija na grčkom znači mudrost. Gradilo ju je više od 10.000 ljudi 5 godina. Ukrašena je najljepšim mermerom, zlatom, slonovačom, mozaicima i velikom kupolom prečnika 33 metra. U ovoj crkvi je bilo sjedište carigradskog patrijarha. Sve do 15. vijeka u njoj su krunisani vizantijski carevi. U kratkom periodu od 1204. do 1261. godine, kada je u Carigradu postojalo Latinsko carstvo, Aja Sofija je bila rimokatolička crkva. Poslije turskog osvajanja Carigrada, 1453. godine, sultan Mehmed II. Osvajač je naredio da se ova crkva pretvori u džamiju. Dograđen je prvo jedan, a zatim još 3 minareta. U 20. vijeku Aja Sofija je pretvorena u muzej, a od jula 2020. godine odlukom turskih vlasti je ponovo džamija.